Mogu? Može. Dobar dan, dragi kolege. Obraćam se ministar komunikacije i prometa Bosne i Hercegovine, Vojin Mitrović, a povodom dešavanja na sjednici vijeća ministara. Ministre, izvolite. Hvala lijepo. Danas smo imali priliku vidjeti na savjetu ministara šta se događa i kako savjet ministara funkcioniše. Ko blokira rad savjeta ministara? Moram reći da smo bili očevici da blokiranje savjeta ministara dolazi od Ministarstva financija i trezora. Konkretno, Ministarstvo komunikacija i prometa danas je došlo u situaciju da su tri tačke skinute sa dnevnog reda i sve tri tačke su u principu sporazumi koji su praktično preduslov za realizaciju određenih projekata. Svi ti projekti imaju obezbjeđena sredstva. Ono što je vrlo interesantno, ti projekti se odnose direktno ili indirektno na sporazume između Bosne i Hercegovine i susjednih zemalja, ali direktno na Republiku Srpsku. U pitanju je prije svega memorandum o razumijevanju između Saveta ministara i Republike Srbije u aerodromu Trebinje. Drugi sporazum jeste sporazum, u stvari nacrt sporazuma o vođenju pregovora o rekonstrukciji mosta Novi Grad Dvor. To je most između Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske i Hrvatske. Pa ćete reći, otkud sad Hrvatska? Hrvatskoj u ovom slučaju nije interes da se ovaj most rekonstruiše i to je način kako da se to opstruiše. I treća tačka dnevnog reda koja je danas skinuta zbog toga što nismo imali mišljenje Ministarstva financija i trezora, jeste nacrt za vođenje pregovora o infrastrukturnim objektima između Crne Gore i Bosne i Hercegovine. I opet je u pitanju Republika Srpska i Crna Gora. Ministarstvo financija i trezora, pored ove tri tačke, ima još negdje oko tri ili četiri tačke koje čekaju na mišljenje Ministarstva financija. I ove tačke za koje sam vam rekao upućene su prije tri, četiri, pet mjeseci. Prema pravilniku o radu Savjeta ministara, rok za odgovor na mišljenje je 10 dana. Prošlo je 1, 2, 3, 6 mjeseci. Ja sam danas na savjetu ministara isto tako postavio pitanje prema ministru financija i trezora, šta mi iz Ministarstva financija i Ministarstva komunikacije i prometa treba da uradimo da bi dobili ono što nam sleduje, ne nama, nego narodu. Svi ovi sporazumi rezultirat će određenim projektima, povezivanje Bosne i Hercegovine i susjednih država. I dobio sam ćutanje. Zaista, ovo je primjer da vidite da rad savjeta ministara u ovom trenutku, a to već duže vremena traje, ako vam kažem 7 mjeseci, bojkotuje Ministarstvo financija i trezora konkretno. Mi ne možemo da radimo svoj posao. I nemojte u javnosti da SNSD je taj koji bojkotuje rad Savjeta ministara. Vi se možete i uvjeriti i pogledati stenograme i pogledati dnevni red. Ovo su činjenice i ovo treba da zna narod Bosne i Hercegovine i Republike Srpske i Federacije. Ovi projekti su vezani kako za Republiku Srpsku, tako i za Federaciju. Ja ako hoćete mogu vam nabrojati i ostale stvari koje čekaju na mišljenje, a to je prije svega rezultat potpisanog sporazuma o izgradnji mosta na Tari 5. jula 2021. Odmah posle toga smo podnijeli zahtjev jer imamo sredstva za izgradnju tog mosta. Do dana današnjeg mi nismo dobili mišljenje Ministarstva financija i trezora. Imamo još određenih projekata, ali to čeka dobru volju Ministarstva financija i trezora. Ja mislim da je ovo Ministarstvo financija i trezora, ministarstvo svih naroda
u Bosni i Hercegovini, ali ne samo naroda hrvatskog. Toliko. Zbog čega Hrvatskoj ne odgovara rekonstrukcija mosta u Hrvatskoj? Ne odgovara upravo zbog toga zato što po njihovim riječima, a to je moj zaključak, znači nemamo zvaničan stav, ali imamo svakodnevno prolongiranje, a to je rezultat, pretpostavljam, i dobijanja ove saglasnosti, zato što putna infrastruktura koja vodi od Dvora, odnosno Novog Grada, kroz Hrvatsku prema glavnim saobraćajnicama, po njima mora da se rekonstruiše i nije u ovom trenutku sposobna za odvijanje teretnog saobraćaja, iako je ovaj granični prelaz predviđen za promet roba i putnika. A zašto bi aerodrom Trebinje bio sporan? Molim? Zašto bi aerodrom Trebinje bio sporan? Za mene nije sporan. To morate pitati gospodina Bevandu. Jeste vi pitali, dobro, rekli ste danas na sjednici, jeste razgovarali ranije, jeste imali priliku da vidite zbog čega bi to odbijanje? Mi smo upućivali 4 puta ili 3 puta urgencije upravo za dobijanje tog mišljenja. Sva ostala mišljenja su dobijena. Dobijena su mišljenja i od entitetskih ministarstva, Ministarstvo saobraćaja i veza Republike Srpske, Ministarstvo komunikacije i prometa Federacije, Uprave za indirektno oporezivanje, granične službe, Ministarstvo inostranih poslova. Sve smo dobili, od Ministarstva financija nismo. Ne, ne. Ministar će odgovarati samo na pitanja koje se tiču Ministarstva komunikacije i prometa. Hvala. Bilo je riječi, posle završetka same sjednice, gospodin Cikotić je iznio taj problem i predsjedavajući ga je zadužio da za narednu sjednicu savjeta ministara praktično pripremi taj materijal u saradnji sa Ministarstvom izbjeglica i Ministarstvom civilnih poslova. Ali prvo pitanje, imali smo isto tako tačku dnevnog reda gdje je savjet ministara odobrio 300.000 maraka Crvenom krstu Ukrajine, koje će biti proslijeđeno putem Crvenog krsta Bosne i Hercegovine upravo u humanitarne svrhe. Dovoljno. Hvala. Sad ćemo se obratiti ministar Košarac. Zahvaljujemo ministru Mitroviću. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa, gospodin Staša Košarac, govorit će o temama koje je ovo ministarstvo predložilo na dnevni red današnje sjednice i obavještenje za vas, kolege, nakon sjednice bit će upućeno saopštenje za javnost. Hvala. Izvolite, ministar. Hvala, koristim prilogu, zahvalim što pratite. Mislim da javnost treba da bude informisana s obzirom da je bilo aktivno pitanje nabavke mineralnog đubriva, da je danas Savjet ministara donio odluku da se odobre kvote u iznosu od 100.000 tona vještačkog mineralnog đubriva za uvoz sa tržišta trećih zemalja sa smanjenom carinskom stopom sa 5% na 0% kao rezultat napora entitetskih struktura u definisanju neophodne količine i naravno sadržaja, odnosno strukture neophodnog gnojiva za naše poljoprivrednike. Cijenimo da je to dobra mjera koja će trajati do 31.12. i koja je na tragu svih zaključaka koje smo imali na nivou sastanaka entitetskih ministara i predsjedavajućih savjeta ministara sa premijerima oba entitete. Ono što također treba da kažem jeste da očekujemo u ponedeljak konkretne informacije u vezi sa načinom nabavke 50.000 tona mineralnog đubriva iz Turske koja je obezbijeđena intervencijom predsjednika Dodika u razgovoru sa predsjednikom Erdoganom. Procjenjujemo da ćemo već tokom iduće sedmice imati jasno definisane procedure s obzirom da sa Turskom imamo ugovor o
slobodnoj trgovini i da se Turska u skladu sa ugovorom o slobodnoj trgovini obavezuje da donese odluku o izvoznim kvotama. Taj iznos iznosi također 50.000 tona, koji je također strukturu sačinili dva ministra u entitetskim ministarstvima, cijeneći da stanje u poljoprivredi najbolje razumije upravo ona entitetska ministarstva čija jeste to nadležnost. Ja mislim da su to dobre mjere, s obzirom na činjenicu da je došlo do poskupljenja energenata, da je došlo do nestašice i povećanja cijene mineralnog đubriva na tržište Europske unije i da u ovom kontekstu smo donijeli adekvatne politike u interesu poljoprivrednika kako Republike Srpske, tako i Federacije Bosne i Hercegovine. Ono što ponovo zabrinjava i što ne možemo reći da imamo adekvatnu argumentaciju, jeste činjenica da danas Savjet ministara nije donio odluku o zabrani izvoza drvnih sortimenata, odnosno oblovine. Mislim da je to neobjašnjivo. Ministri iz Republike Srpske su glasali zajedno sa predsjedavajućim Savjeta ministara za donošenje takve odluke. Ministri iz Federacije Bosne i Hercegovine bili su protiv. Mislim da nije dobra poruka prema našoj privrednoj zajednici, prije svega drvoprerađivačima u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine, koji očigledno imaju potrebu za većom količinom drvnih sortimenata kako bi u sistemu obrade mogli da uposle svoje kapacitete. Jedna struktura ministara iz Federacije je pokušavala da napravi problem u tom kontekstu da kantoni nisu vidljivi u tom procesu odlučivanja. Implementirajući zakon spoljno-trgovinskoj policiji, vidljivo da je to nadležna institucija Bosne i Hercegovine. Ta ista struktura je i u kantonima i u vladi Federacije koja je dala pozitivno mišljenje na ovakvu odluku. Imamo problem što nam se ponovo dešava da u savjetu ministara prilikom odlučivanja postoji zastoj. Mi iz Republike Srpske želimo da pomognemo drvoprerađivačima i Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Cijenimo da je sirovina trebala ostati i u Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Uposlimo naše vlastite kapacitete i da naravno zadržimo tu sirovinu s obzirom da će doći do poremećaja. Imaćemo situaciju da će, ako ne donesemo odluku o zabrani izvoza oblovine, oblovina odlaziti na tržište u Europsku uniju i neke druge zemlje, a da neće naši ljudi imati šta da rade, da neće ljudi koji danas žive od svog rada kod drvoprerađivača imati posla. Neka tu odgovornost nose oni koji su protiv ovakve odluke. Naravno, u prvom čitanju, mi ćemo tokom iduće sedmice imati izjašnjavanje u drugom krugu glasanja i očekujem da ćemo snagom argumenata nastaviti zagovarati donošenje takve odluke. Ja ću nastaviti da razgovaram sa kolegama. S druge strane, bilo je neobjašnjivo stavova da je vama važno mišljenje upravnog odbora uprave za direktno upoređivanje. Ono nije važno zato i ono nije bitno i zakon ne tretira obavezu dostavljanja mišljenja upravnog odbora, jer je riječ o izvozu, nije riječ o uvozu. Koji su stvarni razlozi, zaista ne znam. S druge strane, postojalo predelenje da se ograniči i kaže za oni koji imaju ugovore o izvozu, da se za njih ne odnosi, da se na njih ne odnosi ova odluka. To je za nas bilo potpuno neprihvatljivo. Niko nije mogao da kaže ko će voditi račun o kontroli validnosti tih ugovora, da li će biti nekih retroaktivnih ugovora. Na kraju krajeva, opredelenje nas koji dolazimo iz Republike Srpske nije bilo da štitimo trgovce oblovinom, nego je naše opredelenje, trajno opredelenje da omogućimo ljudima, drvoprerađivačima Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine dovoljne količine oblovne kako bi mogli uposliti svoje poslovne kapacitete i kako bi naravno radili na tome da zaposle što je moguće više ljudi. Ja vjerujem da ćemo u drugom krugu, do izjašnjavanja u drugom krugu glasanja doći do određenih rješenja. Smatram da smo još jedan put pokazali da se ne držimo nekih svojih stavova. Ako su entitetski ministri bili za to, ako su entitetski premijeri bili za to, ne mogu da razumijem ponašanje kolega iz Federacije Bosne i Hercegovine u Savjetu ministara. Koja struktura ministara iz Federacije? Pa vi ćete dovoljno znati da vidite na temelju razloga koji su oni potencirali. I ja zbog kolegijalnih razloga ne bih dalje ulazio u tu vrstu analize. Cijenim da su trebali ostati na tragu stavova vlada, entitetskih premijera i dogovora sa predsjedavajućim savjetom ministara da donesemo jednu takvu odluku.
Ja zaista želim da promovišem ustavni kapacitet svakog kantona. Zaista želim da promovišem kapacitet ustavnih rješenja svakog entiteta i naravno zajedničkog nivoa, odnosno Bosne i Hercegovine. U spoljno-trgovinskoj politici to je isključiva nadležnost institucija Bosne i Hercegovine. Logično da postoji komunikacija između vlade federacije i vlada kantona. Ja želim da vjerujem da vlada federacije tretirala mišljenje vlada kantona. Ne možemo mi sa nivoa Bosne i Hercegovine, koja nije naša obaveza, da tretiramo stavove svih kantona u Bosni i Hercegovini. Pa pretpostavljamo svi zajedno da je logično to vlada federacija artikuliše. Gotovo ista politička struktura je u vladama kantona i vlade federacije, kao što ista je skoro u savjetu ministara. Ne razumijem, ili ne žele kažu stvarne razloge zašto su protiv, ili koriste nesuvislo obrazloženje i neutemeljeno obrazloženje. Ali ako postoji bazičan dogovor privrednih komora, drvoprerađivača koji su sastavu privrednih komora, ako postoji zvanični stav nadležnih ministarstava, vlada entiteta, ja mislim da nije ozbiljno danas se poigravati sa plasmanom nekakvih nesuvislih obrazloženja. Ja zaista još jedan put želim da apelujem i kažem vrlo jasno, odgovorno, da je nama cilj da što je moguće više sirovine ostaje u Bosni i Hercegovini, u Republici Srpskoj Federaciji Bosne i Hercegovine, da naši drvoprerađivači imaju kapacitete, da imaju sirovinu, da uposle svoje kapacitete, da njihovi radnici koji su trenutno rade, da imaju šta da rade i naravno da vidimo na koji način mogu uposliti još više. Zašto je to problem? Pa vidimo šta zemlje u okruženju rade, kakve one donose mjere ograničenja. I ova zabrana se odnosila samo do kraja ove godine. Jer dolazi do poremećaja na tržištu definitivno i mislim da je tu bila jedna adekvatna politika. Nije sve gotovo, očekujem do drugog kruga glasanja da ćemo imati još određenih konsultacija. Ja zaista još jedan put pozivam kolega da zajedno radim na tome, da se konsultujemo i da konačno donesemo one zaključke na koje su nas obavezala vlada entiteta i naravno sastanak premijera i predsedavajućih savjeta ministara. Hvala ministre. Kolege, oprostite kolege, molim vas. Biće saopštenje za javnost, imamo vremena još samo za jedno pitanje. Kolega Berni sa Srne se javio mnogo ranije. Ja ne znam da li smo bili na istoj sjednici savjeta ministara. Ja mislim da se jedan put potvrđuje neka vrsta potrebe da se plasiraju neke informacije koje nisu tačne. Mi ne bježimo da kažemo da je naš politički stav po tom pitanju potpuno neutralan i mi smatramo da Bosna i Hercegovina treba da bude neutralna u vezi sa dešavanjima u Ukrajini. Neko pokušava na različite načine da okarakteriše Bosnu i Hercegovinu u smislu pristrasnost za jednu ili za drugu stranu. Savjet ministara je donio odluku o izdvajanju 300.000 konvertibilnih maraka Crvenom krstu Bosne i Hercegovine za Crveni krst Ukrajine isključivo za nabavku medicinske opreme i lijeka. Ni o kakvom drugom sadržaju nije bilo komentara. Hvala. Hvala ministre, za sve ostale pitanja bit će saopštenje za javnost. Hvala vam.